Ovako je jutros izgledala zgrada opštine Budva nakon jučerašnjeg burnog dana i hapšenja smijenjenih čelnika opštine, guranja suzavaca i protesta građana. Svi mirno. Molim vas, nemojte da pravite nikakve incidente. Nemojte nikakve u stvari ružne i uvrede da upućujete pripadnicima policije. Da se situacija smiri i demontira. Ljudi su u svojim kabinetima. Svako je na svojom mjestu. I danas se ispred zgrade opštine okupio veliki broj građana. Kako prenose domaći mediji, održan je sastanak vršioca dužnosti predsjednika opštine Vladimira Bulatovića i smijenjenih predsjednika opštine i Skupštine opštine Budva Marka Carevića i Krsta Radovića. Nisu se uspjeli dogovoriti. Carević je, kako prenose mediji, rekao da je pečat opštine kod njega i da će ga vratiti kad sud donese odluku o njegovoj smjeni. Iz opštinskog odbora Demokratske partije socijalista Budve tvrde da su oni legitimna vlast koju je izabrala skupštinska većina. Oni su im ukazali da sve to što oni smatraju da je drugačije, da nije tako, da je 17 uvijek više od 16 i ono su dvoje legitimnih izabranih vršioca dužnosti i zamolili su ih da ih opuste da rade svoje poslove i svoje funkcije iz okviru zakonitih nadležnosti. Očito da taj sastanak nije dao za rezultat jedno, da kažem, rešenje. Potpredsjednik opštinskog odbora Demokrata Budva poručio je: mogu da vam dam riječ da DPS neće upravljati ovom opštinom. To je ključna poruka koja će poći danas odavde. Još jedan put, ponovo vas molim sve, kao što je rekao i Nikola, molim vas za uzdržanost, molim vas za civilizovan pristup i ponašanje. To je ključno u ovom momentu. Oni koji su juče napravili nasilje u ovoj opštini neće izazvati sa naše strane novo nasilje. Izazvaće dostojanstveno držanje, izazvaće politički i svaki drugi otpor demokratskim i mirnim dostojanstvenim sredstvima. Zbog zadržavanja u pritvoru sina Marka Carevića, Milana, pred zgradom osnovnog državnog tužilaštva u Kotoru, sinoć su se okupili građani. Milanu Careviću određen je pritvor od 72 sata zbog napada na policijskog službenika.